ovdje je wa timmul hađe wal umrete lillah. Ova riječ lillah, hađi umru radi Allaha, ukazuje li, ide li u prilog učinjacima koji kažu da je umra obavezna ili oni koji kažu da je sunnet? Kome ide u prilog? Obavezno. Ako i kažu da je obavezno. Njima. Znači, to je svaka skupina pokušava iskoristiti svaki dokaz da dokaže šta? Svoje mišljenje. Tako. Da dokaže svoje mišljenje. Naravno, razilaženje je veliko među učinjacima. Mi smo govorili tamo u knjizi o hađu i umri. Navodili smo argumente jedne i druge skupine, znači po pitanju umre, propisa umre. Pa možete tamo pogledati. Ali ostaje uvijek pitanje u krugu u kome se razišao ehlu sunnet vol džemat i ko može da ostane u tom krugu, znači da da odabere jedno od dva mišljenja, to je dužnost. Nema trećeg mišljenja. E, obaveza je, nije obaveza. Znači, ja je jedno, ja je drugo. Iako imamo mišljenje treće, ali nije treće, ona se veže za drugo. To je mišljenje imama Malika, koji kaže, umra je sunnet, kaže, nikome ne dajem, kaže, olakšicu da je ostavi. I to zgovorili ste po pitanju kurbana neki učenjaci. Kažu, kurban je sunnet, jer džumhur uleme kažu da je kurban sunnet, jel u redu. I ima, kod Abdurazaka ima predaja da su Ebu Bekri i Omer ponekad ostavljali klanje kurbana da ljudi ne bi pomislili da je to vađib. Vjerodostojno predanje koje ukazuje, vallahu alem, da kurban nije vađib. Govorimo o kurbanu o našem, ne o hediju hađskom, to je nešto drugo. Ali kažu, sunnet kome ne dajemo nikome, olakšice da to šta? Šta znači to? To je, kad neki učinjaci kažu, to je sunnet koji liči vađibu. To su stvari, kada se prevelo, to su najveći oblici čega? Sunneta. Znači, ako kažemo da je umra sunnet, to je najveći oblik sunneta koji postoji. I ne treba se nikako, dok možeš ispuniti, s tim se ne treba šta? Poigravati. I zato čovjek koji ide na hađ, to čini naše hađije, i to je pohvalno lijepo, da obavi odmah hađ i umru. I ako tad obavi hađ i umru, on je završio svoj. Ideš već, ne znaš hoće li biti prilike. Mi smo podaleko, jel tako? Svake godine su ta putovanja sve skuplja, sve zahtjevnija. Onda čovjek bi trebao, znači, da obavi hađ i umru zajedno. Obavlja temetua i obavi hađ i umru, ili kiran, kako mu volja. Iako naš hađi obavlja temetua, to je jednostavnije za ljude. I nakon toga je skinuo obavezu i hađa i umre. Iako ima domara radijalno, da je zabranjivao temeto ljudima. Jer kad ljudi obavljaju temeto, šta se dešava? Nema umre u međuvremenu. Svi obavljaju temeto, hađi umru obavili, i onda do narednog hađa ostaje kjaba, ne obilazi niko kjabu. Pa nije Omer, što kažu neke šije, kada Omer zabranio temeto, on mislio na temeto za muta brak. Oni su to tako protumačili, razumijeli temetu. A to isto je riječ. Omer ne govori o tome, Omer govori o obavljanju zajedničkog hađa i umre. Oni kaže, Omer zabranio temetu. Temetu je zabranio, muta brak je zabranio poslanik sa osreme. Nije Omer. Nije Omer to može zabraniti, bilo ko drugi mimo Omera. To je zabranio poslanik sa osreme.